Dječja prava i njihove opoštovanje u fokusu su Dječje nedelje koja se tradicionalno obilježava tokom prve oktobarske sedmice. Svoj doprinos dala je i javna ustanova Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla, koja je za svoje štićenike, ali i njihove goste, mališane iz vrtića Pčelica javne ustanove Naše dijete, organizovala bogat program. Amela Tupajić, šefica sociopedagoške službe u javnoj ustanovi Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla. Svake godine javna ustanova Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla kroz dječju nedelju želi da skrene pažnju da su dobrobit, sreća i osmijeh, da treba biti prioritet u našem društvu i da to treba da bude tokom cijele godine, a ne samo sedmice dječje nedelje. Trenutno se nalazi 68 korisnika u javnoj ustanovi Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla, s tim da imamo i zasebnu organizacionu jedinicu prihvatilište u sklopu Doma Tuzla koji trenutno boravi 5 korisnika. Program je realizovan i uz podršku kantonalnog ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak, koje je za ovu priliku, kao i proteklih godina, raspisalo javni poziv na koji su se mogli prijaviti svi zainteresovani za organizaciju aktivnosti u povodu Dječje nedilje. Edin Šestan, pomoćnik kantonalnog ministra za oblast socijalne zaštite, zaštite civilnih žrtava rata i zaštite porodice sa djecom. Svima nama i pedagozima i roditeljima, nastavnicima, učiteljima i tako dalje, treba da bude ovaj dan i na ovaj dan. Djeca trebaju i prava djeteta da budu na vrhu ljestvice svih prioriteta, da se svi na neki način zapitamo znači, o tim pravima i da vršimo tu promociju. Svakako da obilježavanje ovakvog dana ima veliki učinak na ostvarivanje i ostvarivanje tih prava koja su naravno zagarantovana konvencijama o pravima djeteta. Mališani iz doma svojim su se posjetiocima predstavili priredbom, nakon čega su održane radionice za djecu, izložba njihovih radova kao i turnir u fudbalu.